imam veliku čast i privilegiju što mogu da se zahvalim na posjeti premijeru pokrajinske vlade Vojvodine, gospođi Maji Gojković, sa njenim saradnicima, sa gospodinom Nenadom Ivaniševićem, ministrom u pokrajinskoj vladi, saradnikom Aleksandrom Đedovcem i svim onima koji su doprinijeli da se desi prvi put, mislim, u zvaničnoj istoriji grada posjeta predsjednika pokrajinske vlade Tivtu. Želim da se zahvalim gospođi Gojković na konstruktivnom razgovoru u kome smo razgovarali o budućoj privrednoj i kulturnoj saradnji, prije svega sa Vojvodinom, ali i s pokrajinskom vladom, ali i sa našim pobratimskim gradom Novim Sadom, sa kojim imamo zaista bliske i prijateljske odnose. Ono što je bilo u fokusu današnjeg razgovora jeste podrška pokrajinske vlade projektu rekonstrukcije hrama Svetog Save u Tivtu, ali i priprema na potpisivanju, nadamo se u skorije vrijeme, jednog sveobuhvatnog sporazuma o privrednoj i kulturnoj saradnji pokrajinske vlade, pokrajine Vojvodine sa našim gradom, gdje ćemo definisati sve one, da kažemo, interesne zone i sfere na kojima možemo sarađivati. Nadamo se da ćemo naše druženje nastaviti prilikom sljedećih dana Tivta u Novom Sadu ili dana Novog Sada u Tivtu, svejedno, ali ono što je sasvim važno jeste da ono što je dogovoreno da se nastavi kontinuitet naše saradnje i da on bude u narednom periodu intenzivniji i bolji.